Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Dobro večer, pratite Aktuelno u Doboju. Skupština grada Doboja održala je 15. redovno zasjedanje. Kako je najavljeno, povećanje cijene energenata i drugih sirovina na tržištu uslovilo je da se koriguju i cijene isporuke toplotne energije i vode. Te odluke našle su se pred odbornicima na ovoj sjednici. Cijena grijanja je povećana za 30, a voda za 10%. Poskupljenje uglja za više od 30% koji koristi Dobojska toplana uslovilo je da se pristupi nepopularnoj mjeri poskupljenju cijene grijanja. Ova odluka našla se pred odbornicima na 15. redovnoj sjednici Skupštine grada. Sve poskupljuje. Osnovni energenti su poskupili i stalno rastu i cijene rastu. Sad druga je stvar, da li treba da rastu i plate? Pa trebaju, sasvim je normalno, sasvim bi trebalo biti prirodno i na u određenim preduzećima, u određenim firmama i rastu i određeni privatna preduzeća i isplaćuju nadoknade zbog novonastale situacije itd. Odbornik SP-a koji je glasao protiv poručuje da razumije razloge zbog kojih je došlo do poskupljenja, međutim smatra da postoji jeftiniji način transporta uglja do pogona toplane. Dobro, stvarno nema dobro grijanje, znači evo da Moram pohvaliti kad je to stvarno tako, znači, i koristimo ekološki ugalj iz stanara, lignit koji najmanje zagađuje i tako dalje, znači, to je stvarno dobro. I to je bilo i prije i sad je dobro i evo, to su pohvale moje, znači. Dobro bilo i da taj ugalj dolazi vozom u toplan, pošto imamo prug skroz do kruga toplane. Po novoj cijeni, grijanje po kvadratnom metru za domaćinstva iznosit će 3,62, za privredu 4,82 konvertibilne marke sa PDV-om. Mi pravimo kalkulacije, uračunavamo sve troškove
Znači, došlo je do poskupljenja kako samog uglja, tako i svih neophodnih remonta, pogotovo znači kad je u pitanju željezo i sve gorivo. Prije odbornika o svim ovim nepopularnim mjerama diskutovali su članovi Gradskog savjeta za zaštitu potrošača. Osim grijanja koje je poskupilo za 30%, došlo i do poskupljenja vode za 10%. Verujem da je ekonomski opravdano ili ne, ne ulazim sad u ovom momentu ja u računicu jer ne osjećam se dovoljno kompetentnom jer ne znam koje sve probleme imaju. Na dnevnom redu ove 15. sjednice Dobojskog parlamenta našlo se ukupno 28 tačaka. Među njima i usvajanje rebalansa budžeta za ovu godinu, kao i usvajanje nacrta odluke o usvajanju budžeta za narednu godinu u iznosu većem od 56 miliona konvertibilnih maraka. Još jedna novina u Dobojskom domu zdravlja. Počeo je sa radom call center, tako da pacijenti sada mogu brže da se naruče na pregled ili konsultacije u službi porodične medicine ove zdravstvene ustanove. Call centar radi u radno vrijeme službe porodične medicine, a to je od 7 ujutro do 7 uveče svaki radni dan. Nakon 5 ili 6 zvonjenja poziv se preusmjerava na call centar, a nakon glasovne poruke dobit ćete nekoga od operatera. Većinom slučajeva taj glas koji oni čuju kada se prekine veza koji ih uputi na call centar, s te strane budu iznenađeni, već nekima bude jasno da se radi o tome, pa na primjer traže da li možemo da ih prespojimo na njihov tim, jer misle da je u tom sistemu to tako odrađeno, ali već malo onako budu iznenađeni pošto je nešto novo, ali fino prihvataju. Svakako dosta čujemo pozitivnih komentara da su zadovoljni i da im je to stvarno potrebno. Eto, u tako nekim slučajevima kad njihov tim ne radi, pa da mogu da dobiju neku informaciju koja im je važna. Pa sve zavisi. Naprimjer, ponedeljak nam bude onako najintenzivniji zato što je ponedeljak, prva smena i tada se, na primjer, najviše poziva upućuje, dok eto, tako kako odmiče radna nedelja, tako i pozivi se smanjuju. Eto. Od oktobra mjeseca u Domu zdravlja Doboj u službi porodične medicine spušten je u rad call centar. Na ovaj način omogućeno je pacijentima da u svakom momentu dok radi služba porodične medicine neko odgovori na njihov telefonski poziv. Call centar je otvoren kako bi se olakšalo pacijentima koji su prije i po nekoliko puta zvali kako bi dobili nekog iz tima kojim pripadaju. Jer bilo je više pritužbi da se sestre ne javljaju na telefon ili da je telefon nedostupan. Na ovaj način sa ovom novom centralom koju smo sada uveli, objedinili smo sve pozive na jedan aparat. Znači kada pacijent zove i broj fiksnog telefona i broj mobilnog telefona, to se biva preusmjereno na taj jedan aparat, što je našim medicinskim sestrama lakše da ne moraju da nose, to je da se javljaju na dva telefona istovremeno, jer je praktično nemoguće, još pogotovo ako imaju da radi nešto intervenciji sa pacijentom, tako da u tom smislu je lakše, a mnogo je bolje za pacijente jer u svakom momentu znači mogu da dobiju nekoga na telefon. Mi svake godine anketiramo naše korisnike i trudimo se da kroz te ankete dođemo do nekih informacija o tome šta oni smatraju da može i da treba da se poboljša u samim uslugama doma zdravlja. Nekako i kroz medije i kroz društvene mreže i kroz sve te ankete smo dolazili do informacija da su ljudi nezadovoljni jednostavno nemogućnošću da ostvare kontakt sa domom zdravlja u ono vrijeme u koje oni žele. Ipak, kako bismo im izašli u susret i kako bismo na neki način odgovorili tim njihovim zahtjevima, ušli smo u realizaciju ovog call centra i sada definitivno ne postoji mogućnost da ljudi pozovu dom zdravlja, a da ne bude im odgovoreno taj njihov poziv. Ukoliko bude bilo potrebe, call centar biće otvoren i u drugim službama Dobojskog doma zdravlja. Zdravo, je li može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Toliko za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Ugodan ostatak večeri.